Dobar dan, poštovani gledaoci. Gledate vijesti Herceg televizije od 16 časova i 30 minuta. Na početku izdvajamo teme dana. Dodik, imovina pripada entitetima, granica postoji i u katastru. Dodik obilazi gradilište dionice autoputa Rača-Bjeljina. Poziv roditeljima, poklonite stare udžbenike vaše djece. Promovisan treći broj časopisa Gimnazijalac. Medija Fest u Trebinju okupit će brojne regionalne medije. U septembru prvi trebinski polumaraton. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik obišao je danas gradilište dionice autoputa Rača-Bjeljina i izrazio uvjerenje da će do kraja iduće godine biti završena dionica do Bjeljine. Dodik je istakao da je namjera Republike Srpske da za 4 do 5 godina bude završen autoput od Banja Luke do Beograda. Predsjednik Dodik rekao je da su ženevski i njujorški dokumenti utvrdili osnovne temelje Bosne i Hercegovine i rekli da teritorija pripada entitetima, da su entiteti suvereni, da imaju svoje vlade i parlamente, svoju teritoriju i suvereno upravljanje. Ovo je još nešto oko imovine da kažem. Dakle, jel misli neko da je slučajno stavljena granična linija razgraničenja između entiteta? Ne, pa ona je stavljena tu da se razgraniči imovine. I da tu nema nikakvih problema. A stavljeno je tu i zbog neke budućnosti. Neko je dobro mislio, bez obzira koliko se mi ponekad ljutili, neko je dobro, ako ne može uspjeti ta Bosna koju on hoće, a on hoće da je razgrade do mjere da je Republika Srpska izgubljena, da nema tri konstitutivna naroda, nek sam da postoje neki imaginarni građani koji bi većinom bili muslimani, onda je rečeno, evo nek ima linija, bar oko toga ne moraju da ratuju i da svađaju. Tako da ta granica je već ispostavljena. Ona je granica za sve. I nismo mi slučajno prošle godine, zato ih je tako i zabolilo kada smo govorili granica postoji. Hoće ponovo da ih posjetimo da granica postoji i da im pokažemo da postoji granica. I u katastru i svemu i svijest narodu. Već je to naviknuto. Mi izvan te granice ništa ne tražimo. Oni koji traže, nek se brinu o tome šta hoće. Ambasadori nemaju pravo da se miješaju u unutrašnje stvari jedne zemlje, bez obzira na to iz koje zemlje dolaze, izjavio je premijer Republike Srpske Radovan Višković. Višković je podsjetio da je u Ustavu ove zemlje jasno definisano da imovina pripada entitetima, nikako zajedničkim institucijama. Vidjeli ste i obrazloženje ili izjavu ili stav američke ambasade iz Sarajeva koja ne uvažava Ustav zemlje u kojoj se nalaze. Ambasada, bez obzira koliko moćne zemlje je svijet, ne može se ponašati na takav način u jednoj suverenoj zemlji. Međutim, očito da Bosna i Hercegovina je protektorat, obično da, više nego jasno da oni smatraju da Bosna i Hercegovina nije suverena, iako uvijek u nekim izjavama pozivaju se upravo na suverenost, oni sami ruše tu suverenost, ako je to suverena zemlja, oni ne mogu davati takve izjave koje su u suprotnosti sa ustavom ove zemlje. Danas je svečan dan zato što rješavamo važno pitanje za izbjegla i raseljena lica u Omajlijama kod Bjeljine, izjavio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik nakon što je svečano uručio ključeve za 12 stanova. Dodik je poručio da je Republika Srpska izgradila 5 zgrada i 59 stanova, što govori da se radilo u kontinuitetu. Ne mogu ni da vjerujem da se to ostvarilo nakon 28 godina kako sam otišla 95. 22. decembra iz svoje kuće po Daytonu. Hvala svima. Imam 70 godina, znači mi mnogo. Mnogo mi znači ovo što mi je naša država Republika Srpska dala, meni i mojoj djeci. Republika Srpska je ovdje uložila, već izgradila 5 zgrada i 59 stanova ove vrste, ukupno s ovom zgradom, što govori da smo radili u kontinuitetu, ali čitavo je Republika Srpskoj. I sutra već u Nevesinju se otvara slična zgrada sa 12 stanova za korisnike iz te opštine. I to
nije kraj ovog programa. Mi ćemo se baviti ovim pitanjem sve dok postoji to pitanje. Ljudi koji su živjeli ovdje na ovom prostoru su prognanici već 30 godina, živjeli su u baraci koja je u to vrijeme bila dobro došla da imaju krov nad glavom, ali je ona svoje odradila i bila je u vrlo ruševnom stanju i odlučili smo ju zamijeniti. Evo vidite, sa novom zgradom od 12 stanova. Ušla je u program takozvani CEP 2, gdje smo negdje oko 703 stambene jedinice obnovili na prostoru cijele Republike Srpske. Penzioneri u Republici Srpskoj do kraja godine očekuju vanredno povećanje penzija. Za povećanje penzija opredijeljena je i Vlada Republike Srpske, a iznos za koji će penzije biti povećene zavisiće od punjenja budžeta, objašnjava resorni ministar. Povećanje najniže cijena rada sa 700 na 900 maraka. Shodno tome idu povećanje i ostalih plata. Povećanje plata ide povećanje sredstava doprinosa prihoda Fonda zdravstvenog osiguranja i mi se nadamo da će ti prihodi povećani stvoriti mogućnost. Koliko će to biti, to je teško reći, jer tek evo prvo polugodište još traje, ali koliko bude, mi ćemo biti zadovoljni. Vlada je opredijeljena da se svim svojim aktima, radom, zalaganjem povećava standard i poboljšavaju uslov života penzionerske populacije, a u tom kontekstu i povećanje penzija. Krajem godine ćemo vidjeti kako će biti stanje u budžetu i onda ćemo moći da razgovaramo o mogućnostima i ako bude konkretnom iznosu povećanja penzija. Prva tri mjeseca ove godine, s obzirom da smo imali 9,2% redovnog godišnje usklađivanje, zahtijevaju nam na mjesečnom nivou više za nekih skoro 15 miliona konvertibilnih maraka. To je 180 miliona u ovoj godini više bez računanja povećanja broja korisnika prava. U saradnji sa gradskom upravom grada Trebinje, direktori sve tri osnovne škole sa područja našeg grada uputili su javni poziv osnovcima i njihovim roditeljima da pomognu višečlanim porodicama tako što će udžbenike koje su koristili pokloniti svojim sugrađanima. Svi direktori su obezbijedili prostorije biblioteka da se jave roditelji i djeca da poklone svoje knjige koje su iskoristili u nekom prethodnom periodu. Čuli ste da je bilo i poklanjanja knjiga od strane ministarstva, od strane grada Trebinja. To će da bude i u ovoj godini. Znači, zna se koje kategorije obuhvata nadležno ministarstvo, a sve one kategorije koje su u socijalnoj potrebi, koje dobijemo kao prijedlog škola da bi trebalo podržati, lokalna zajednica će da podrži. Ove godine smo organizovala također podjelu besplatnih udžbenika za prve, druge, treće i četvrte razrede besplatno. Samim tim onda ove iste kategorije za pete, šeste, sedme, osme i devete razrede, tako da mislim da je to jedan lijep gest Ministarstva omladine i sporta i porodice koji će da uveseli mnoge naše djecu grada, tako da apelujemo roditeljima da vrate udžbenike koji su dobili prethodne godine kako bi što veći broj djece bili obezbeđeni besplatni udžbenici. Naravno, nisu svi udžbenici za korištenje, ali naravno tu ćemo naći opet neko rješenje da dobiju sve što im je potrebno. Treći broj časopisa Gimnazijalac učenika i nastavnika gimnazije Jovan Dučić promovisan je sinoć u Muzeju Hercegovine. Sav prihod od prodaje časopisa bit će upućen Fondaciji Sveti Vukašin. U Muzeju Hercegovine promovisan je treći broj časopisa Gimnazijalac učenika i nastavnika gimnazije Jovan Dučić. Nastavnik srpskog jezika u gimnaziji Tatjana Luburić rekla je da časopis izlazi 3 godine, a da su ove pisali o umjetnosti za koju smatraju da je esencija života i ljepote. I nadamo se da će naši čitaoci tu esenciju ljepote pronaći na stranicama našeg časopisa. Za časopis vam možemo još reći da pored te okvirne teme večeras će publika moći vidjeti neke od stalnih rubrika. Dakle, naši učenici će se kroz rubriku Putak za poliglote obratiti publici na različitim stranim jezicima. Upoznaćete neke od naših najuspješnijih učenika, vidjet ćete naše kolege i profesore koji su ušli u takozvane urbanu legendu. Večeras je to za nas profesorica Dimna Spajić. A kroz rubriku sjećanja ćemo se podsjetiti na našeg preminulog profesora i kolegu Slobodana Pravicu,
i mislimo da će to biti možda i najemotivniji dio ove večeri. Učenica gimnazije Jovan Duđić Milica Makitan rekla je da časopis ima poseban značaj za nju jer je maturant. Što se tiče tekstova koje sam radila, radila sam intervju sa profesorom fizike Dobroslavom Sljepčevićem vezano za umjetnost stripa, on je veliki kolekcionar i obožavalac stripova, i radila sam tekst vezan za Svetosavsku nagradu koji je povezan zapravo sa standardnom rubrikom gimnazijske legende. Tu je glavna zvijezda profesorica Divna Spajić koja je u penziji, ali je dobitnik Svetosavske nagrade grada Trebinja za 2023. godinu. Sav prihod od prodaje časopisa bit će upućen Fondaciji Sveti Vukašin. U koncertnoj sali muzičke škole u Trebinju sinoć je održan koncert 64. generacije maturanata osnovne škole. Mali maturanti su svirali zahtjevne kombinacije koje su naučili tokom 6 godina pohađanja škole. Svoj posljednji dan u osnovnoj muzičkoj školi Trebinje maturanti su završili svečanim koncertom. U sali punoj publike, na radost roditelja i profesora, predstavili su se učenici violine, viole, klavira, violončela, harmonike i gitare. Sviram violinu i u klasi sam profesorica Ljiljana Rajović. Ona nas je podstakla i zahvaljujući njenoj ljubavi, strpljenju i posvećenosti ka radu imam motivaciju za dalje. Sviram violinu u klasi profesorice Ljiljane Rajović. Nosim razne uspomene i sa takmičenja i sa raznih časova i sa ostalih koncerata. Želim da se nastavim baviti muzikom i imam ciljeve da se bavim muzikom u budućnosti. Da je ovaj koncert kruna njihovog šestogodišnjeg rada i učenja, potvrdila i direktorica ove škole. Ovo je 64. generacija po redu maturanata osnovne muzičke škole. Mi smo u ovoj godini obilježili i jubilej 70 godina postojanja osnovne muzičke škole. U osnovnoj školi imamo 7 odsjeka, odsjek za klavir, harmoniku, violinu, violu, violončelo i gitaru. Maturiralo je 36 maturanata, a od njih 36, 17 je sa odličnim uspjehom završilo, svih 6 godina. I ovo je kruna njihovog rada, 6 godina, i večeras će svirati oni koji su bili najbolji tokom ovog školovanja, a svi su oni imali mogućnost da se predstave na koncertu roditeljima i publici tokom ovog polugodišta. Večeras ćete imati priliku da čujete kompozicije od kompozitora romantičara, klasičara, kompozicije Brahmsa, Burgmillera, Griga i modernih kompozitora, tako da bit će jedan raznolik program. Ove godine osnovnu muzičku školu je završilo 36 maturanata, od kojih je 17 sa odličnim uspjehom. Roditelji, profesori i učenici imali su priliku da uživaju u djelima Chopina, Romberga, Ralfa i mnogih drugih kompozitora. Manifestacija Sun Run, koju organizuje Trebinjsko udruženje Sportom do zdravlja, održat će se krajem septembra. Okupit će brojne ljubitelje trčanja iz regiona, ali i Europe. Prijave su u toku i traju do polovine septembra. U okviru sportske manifestacije Sun Run krajem septembra u Trebinju će se trčati prvi polumaraton. U jedinstvenoj do sada neviđenoj ruti polumaratona svi učesnici uživat će u ljepotama najjužnije grada Srpske, a organizatori šalju jasnu poruku: sport je zdravlje. U okviru te manifestacije bit će održane tri trke, tri velike trke. Za 28. septembar bit će održan prvi trebinski polumaraton, bit će održana Fun Run trka od 7 km i velika dječja trka sa preko 500-600 djece. A dan prije imat ćemo za sve posjetioce sa strane i za naše Trebince koji budu željeli da prisustvuju, bit će održana velika konferencija na kojoj će se govoriti o sportu, prevenciji sportskih povreda i o samom tom trčanju, polumaratonu. Dovešemo neke ljude iz tog
iz tog svijeta gdje će nam moći podijeliti njihova velika iskustva koji su trčali po svjetskim polumaratonima, maratonima, pa su trčali čak neke majore i to. Idejnog tvorca ove sportske manifestacije Slobodana Gutovića inspirisala je ljepota Trebinja, ali i hercegovačkog kamena po kome je ovaj kraj prepoznatljiv. Ja sam sam išao da trčim te polumaratone i negdje kad sam došao na samu tu ideju, negdje shvatio sam da je šteta da se ne iskoristi Trebinje, jer na svim ovim što sam ja učestvovao bilo je, zaista su lijepi gradovi i to sve, ali ima nekih pojedinih dijelova možda koji nisu toliko lijepi, dok kod nas u Trebinju svaki pedalj je, da kažem, lijep, i mislim da će to da zaista probudi jedno veliko interesovanje kod trkača i da negdje uživaju kroz samu trku. Ova sportska manifestacija okupit će trkače iz cijelog regiona, ali i Europe. Prijave su u toku i otvorene su do sredine septembra. Sve detalje oko prijave zainteresovani mogu pronaći na sajtu i društvenim mrežama Sunrun. U Trebinjskom kulturnom centru će od 14. do 16. juna biti održan prvi Trebinje Media Fest, mediji i digitalno doba. Očekuje se dolazak predstavnika medijskih kuća iz cijelog regiona, te učešće više značajnih ličnosti iz oblasti digitalnih medija. Kao gosti i učesnici Trebinje Media Fest najavljeni su Andrija Milošević i Ivan Ivanović. Prvo da kažem da je Kulturni centar Trebinje skoro u potpunosti ili u nekom potpunom partnerstvu vezan za medije, i to nam je jedna poprilično velika podrška kada se radi o svakodnevnoj produkciji svih ovih događaja koje organizujemo. Dakle, mi smo u proteklom periodu uspjeli da završimo neku vrstu vizualnog rebrandiranja ustanove i sad nam je nekako logičan slijed da nastavimo da to radimo ili prepakivamo u neku vrstu novog odnosa i sa medijima. Iz jedne, da kažem, uslovno bezazlene ideje da organizujemo panel diskusije na temu medija, sad smo došli do toga da organizujemo prvi medija festival. Dakle, Media Fest napravljen kao neka vrsta interaktivnih radionica ili panel diskusija, sad uz predstavu sa Andrijom Miloševićem, svečano zatvaranje, na kraju imamo i neku vrstu after partija ili zabave koja će ići nakon panela, zanimljivi gosti. U prvom imaku štampali smo samo 40 akreditacija, sad već imamo preko 80 prijavljenih novinskih kuća. Evo, velika zainteresovanost. Gradska pijaca u Trebinju u regionu je prepoznatljiva kao mjesto gdje se može naći raznovrsna ponuda domaćih hercegovačkih proizvoda. S početkom juna na jug Srpske pristiže veliki broj turista, a potražnja za ovim proizvodima je sve veća. Čuvena Trebinjska zelena pijaca decenijama predstavlja jedinstvenu turističku atrakciju koja privlači kako Hercegovce, tako i turiste iz različitih krajeva svijeta. Raznovrsno voće i povrće, domaći med, maslinovo ulje dio su bogate ponude na gradskoj pijaci. Svi oni koji posjete najjužni grad Srpske sa zadovoljstvom kupuju od lokalnih prodavaca. S početkom ljetne turističke sezone potražnja za domaćim proizvodima je sve veća. Pa imam povrće, ali prioritet je voće, jer je sad sezona i nešto mi je jača prodaja i voća, pogotovo što su dosta prispjeli, trešnja je sad aktuelna, jagoda, breskva, kajsija, počela je dinja. Kupci se uvijek rado vraćaju po nove količine proizvoda, posebno domaćeg meda i maslinovog ulja, čiji je kvalitet prepoznatljiv u regionu. Cijene su nešto više u odnosu na prošlu sezonu. Naprimjer, prošle godine se med prodavao 20, ove godine 25, primjera radi, pa se prodavao onaj maslinovo ulje 15, ove godine 20. Znači, malte nešto smo prošle godine prodavali po marku, sad je ove godine 5 maraka, jer je toliko su poskupile cijene i šta ja znam. Ali eto, mi smo nešto zadovoljni kad nađemo kvalitetno. Znači, na prioritet dajemo kvalitetu, prioritet dajemo s našeg prostora, odavde, s našega kraja. I onda nekad mi kažemo, pa nije nam toliko ni skupo, ja uvijek kažem koliko je kutija cigara. A imamo i prolaznike, imamo ekskurzije, imamo turista. U zadnje vrijeme, možda čak i prošle godine, najviše nam je bilo turista Crna Gora i Srbija. A što se tiče, na primjer, srijede i subote, to su kao neki subote, najpazarniji dan, nam dolaze ljudi iz Crne Gore,
za nevjerovat, evo i Dubrovnik, šta ja znam, može, ne može doći, ali jako, jako imamo dosta u nabavci ljudi iz Crne Gore nam dolaze. Ovdje dođem srijedom i subotom sa sela, imam dosta kupaca, troše, para ima, ne znam odakle, ljudi kupuju i stvarno idem i roba samo tako. I dalje to sušim za iduću godinu, ako Bog da, pojačat ću još više, ima veliku sušaru i tako. Iako negoduju na poskupljenje, kupci su zadovoljni ponudom i, kako kažu, najviše cijene kvalitet koji im pružaju trebinjski prodavci. Sir domaći koji je jako dobar i suhi i svježi, tako često dolazim, inače nisam iz Trebinja i zadovoljna sam. Možda su malo cijene prešle gore, ali to je to. Zadovoljna sam potpuno. Sve je super. Pa raznolika jeste ponuda, dobar je kvalitet i tako. O kvalitetu bi se dalo pričati, a to što ide zasada mostača i ovo naše to može. Ima ove druge pijace kod Binga, kod fabrike, pa malo i tamo, znaš, malo više nego ovdje. Malo su jeftiniji tamo. Voće, ja dosta voće, voće i povrće tamo. A žena ovdje ima ovaj raštiku, kupus. Uljima, pori, tako dalje. Neizostavan dio trebinjske zelene pijace je zatvoreni dio u kome se prodaju meso i mliječni proizvodi. Slijede ostale vijesti iz naše regije. Policijska stanica Trebinje je Okružnom javnom tužilaštvu Trebinju podnijela izvještaj o počinjenom krivičnom djelu zbog postojanja osnova sumnje da je lice inicijala KK počinilo krivično djelo, navođenje na ovjeravanje neistinitog sadržaja iz člana 351 Krivičnog zakonika Republike Srpske. Policijska stanica Bileć zaprimila je prijavu da lice inicijala MS lomi namještaj po kući. U toku je dokumentovanje krivičnog djela nasilja u porodici ili porodičnoj zajednici iz člana 190 Krivičnog zakonika Republike Srpske. Policijska stanica Nevesinje preduzima sve mjere i radnje na dokumentovanju krivičnog djela ugrožavanja javnog saobraćaja iz člana 402 Krivičnog zakonika Republike Srpske, a protiv lica inicijala SA. Naime, u mjestu Zovi Do evidentirana je saobraćajna nezgoda u kojoj je učestvovao jedan motocikl marke BMW kojim je upravljalo lice inicijala NL i jedan putnički automobil marke Mercedes kojim je upravljalo lice inicijala SA. Vozač motocikla je zadobio teške tjelesne povrede. Na tri trebinjska fakulteta koja rade u sastavu Univerziteta u Istočnom Sarajevu u narednoj akademskoj godini mjesta ima za ukupno 101 brucoša, a na Fakultetu za proizvodnju i menadžment počinje sa radom novi studijski program Inženjerstvo informacionih sistema i tehnologija i na ovom studijskom programu mjesta ima za 20 studenata koji će se finansirati iz budžeta, 3 koji će se samofinansirati i 2 strana državljanina. U slučaju većeg interesovanja bit će i više mjesta na novom smjeru. Mijat Rogan proglašen je za đaka generacije u osnovnoj školi Petar II. Petrović Njegoš. Pored odličnog uspjeha tokom 9 godina školovanja, Mijat je učestvovao na brojnim takmičenjima na kojima je uspješno predstavljao školu i opštinu. Skroman, ali već sada zreo i odlučan za novo poglavlje u životu, otkrio je za Radio Bileću svoje planove u budućnosti. U galeriji Centra za kulturu u Nevesinju sinoć je održano predavanje Matematika na drugi način, a predavač je bio Siniša Amanović iz Zadra. U zanimljivom predavanju Amanović je raznim primjerima iz života objašnjavao kako se matematika može približiti djeci, a samim tim i pokazati da to nije bauk, već vrlo jednostavna i interesantna nauka. Za kraj slijedi vremenska prognoza. Od sredine dana nestabilno uz prolaznu kišu ili pljusak sa grmljavinom na jugu tokom prvog dijela dana promjenjivo oblačno u sunčane intervale uz moguću prolaznu kišu ili pljusak. Tokom drugog dijela dana sunčanije i suvo. U noći i ujutru na četvrtak novo jačeno oblačenje sa zapada koje će usloviti kišu. Mjestimično su moguće i lokalne nepogode. Vjetar slab do umjeren promjenjiv ili sjevernih smjerova. Maksimalna temperatura od 20 stepeni na zapadu i jugozapadu
zapadu do 28, na jugu u višim predjelima od 17 stepeni. Sutra se nastavlja nestabilno, promjenjivo i svježije vrijeme. Tokom noći na oblačenje i padavinska zona se kreće od zapada ka sjeveroistoku. Ujutru i prije podne očekuje se nova kiša i pljuskovi sa grmljavinom. Kasnije, tokom poslije podneva, postepen prestanak padavina na sjeverozapadu, dok će u ostalim krajevima biti prolazne kiše i pljuskova sa grmljavinom. Lokalno su moguće i nepogode uz obilnije padavine i pojavu grada. Na jugu tokom većeg dijela dana, uglavnom sunčano uz promjenjivu oblačnost i povremenu prolaznu kišu ili pljusak sa grmljavinom. Vjetar slab do umjeren promjenjivih smjerova, prilikom prolaska padavinske zone pojačan. Minimalna temperatura od 11 do 17 u višim predjelima od 9 stepeni, maksimalna temperatura od 19 na jugozapadu do 27 na istoku i jugu, u višim predjelima na zapadu od 17 stepeni. Bilo je to sve u današnjem izdanju vijesti. Ostanite uz program Herceg televizije.